tim Meni Menču festivala. Danas se nalazimo ponovo u Zavičajnom muzeju Visokom. Znači, instituciji gdje je krenuo ovogodišnji Meni Menču festival i instituciji gdje će nam se održati i završna aktivnost. Danas smo tu na prezentaciji idejnog projekta Muzej srednjovjekovne Bosne Mili. Nakon ove prezentacije imat ćemo i kraću panel diskusiju. Kako je ova prezentacija rada jednog članova organizacionog tima Meni Men Show Festivala, ja mogu reći da je cijeli tim izuzetno ponosan, da nam je drago i čast nam je što imamo priliku da prezentujemo ilminu ideju na ovakav način.